Dobar dan, poštovani gledaoci u vijestima TV1. Zenica je ponovo u šoku. Nesreća kao da ne zna zaobići ovaj grad. Učenik 5. razreda u osnovnoj školi Musa Ćazim Ćatić smrtno je stradao u učionici za vrijeme velikog odmora. Nakon naguravanja sa vršnjakom, dječak je pao na pod i od zadobijenih povreda glave preminuo na mjesto. Prilog je još uvijek u pripremi, emitirat ćemo ga, nadam se, tokom vijesti. A sinoć oko 19. sati, 68-godišnji Smail Durgut poginuo je na sportskom aerodromu u Ciguljama kod Živinica. On je upravljao dvosjednim mikroletjelicom, takozvanim električnim zmajem. Suvozač u zmaju bio je Ejub Šabanović iz Živinice koji je povrijeđen. Smail Durgut, Banjalučanin sa švicarskim državljanstvom, bio je u posjeti kod prijatelja Jasmina Terzića, člana aerokluba Živinice. Durgut je jedan od najiskusnijih i najboljih BH letača u mikroletjelici Zmaj. Do tragedije je u ovoj letjelici imao više od 50 sati leta. Smail Durgut je jedan od najstarijih članova aerokluba Rudi Čajevac u Banjaluci. Kažu legenda ultralakog zmajarstva, ne samo u BiH, nego i u Švajcarskoj. Najverovatnije dakle do nesreće je došlo prilikom sletanja kada je SD koji upravljao ovom letjelicom ranije započeo radnje sletanja, udario u obližnji brežuljak i prevrnuo se, ispao iz letjelice i tom prilikom je preminuo. Uviđaj je sinoć obavio dežurni tužilac ovog tužilaštva u saradnji sa policijskom upravom Živinice. Od zadobijenih povreda nakon pada Smail Durgut je preminuo na mjestu nesreće, dok je medicinska ekipa ukazala pomoć teško povrijeđenom Ejubu Šabanoviću. Ja sam došao među prvima na lice mjesta pistom sa svojim privatnim putničkim vozilom i zatekao sam ga na zemlji i uz pomoć prijatelja ga transportovao do hitne pomoći, odnosno do kola hitne pomoći, i to je sve što mogu da kažem. Povrijeđeni Šabanović ima povrede kostiju lica i stabilnog je stanja. Uviđaj su obavili službenici policijske uprave Živinice i dežurni kantonalni tužilac, a izvještaj će dostaviti i uprava civilne avijacije Bosne i Hercegovine. U Pucnjavi, nedaleko od univerzitetske biblioteke u centru Bihaća, u stomak je ranjen 36-godišnji Agim Murtić. Na njega je pucao 43-godišnji Selver Vojić iz Bihaća. Murtić je prevezen u kantonalnu bolnicu Irfan Ljubijankića, Vojić je priveden. Nezvanično, Pucnjava se dovodi u vezu sa nedavnim ubistvom Nedžada Kličića u Ostrošcu kod Cazina. Murtić je bio tjelohranitelj Hamdi Abdića Tigra, a Vojić je navodno danas pucao i na Abdića. Oko 13 sati u Centar urgentne medicine kantonalne bolnice Bihać primljena je jedna osoba inicijalama A. Trenutno se i dalje nalazi u CUM-u, obrada je u toku, a radi se o teškim tjelesnim povredama. Danas u 12 sati i 37 minuta policijska stanica Bihać zaprimila je prijevu o oružanom incidentu koji se dogodio na gradskom trgu Bihaću, tačnije na trgu maršala Tita u Bihaću. Izlaskom na lice mjesta potvrđene su navode prijeve, a u međuvremenu jedno lice je prevezeno u kantonalnu bolnicu Bihać radi ukazivanja medicinske pomoći, jer je zadobilo povrede nanešene vatrenim oružjem. Pola sata nakon ove prve prijeve, negdje oko 13 sati i 10 minuta, počinioc ovog krivičnog djela se sam prijavio u policijsku stanicu Bihać, nakon čega je lišen slobode, nad istim je zavedena kriminalistička obrada. Obnovljeno je suđenje Zijadu Turkoviću i drugima i počet će 2. oktobra. Tada će biti pročitana izmijenjena, odnosno precizirana optužnica. Obje strane iznijeće uvodne riječi. Odlučeno je to na statusnoj konferenciji pred Vijećem apelacionog odjeljenja Suda Bosne i Hercegovine. Danas ste čuli da je presuda potpuno ukinuta i da će se provesti i provedeni raniji dokazi i svi novi dokazi. Prema tome, ovo je potpuno novi postupak. Potpuno sam uvjeren da će u ponovnom postupku biti pozvani svi svjedoci koje odbrana Lakića planirala da izvede u prvostepenom i da će biti prilike da oni pričaju. Direktor SIPE Goran Zubac nije se danas pojavio na početku glavnog pretresa u sudu Bosne i Hercegovine, pa je suđenje odgođeno. Naredno ročište zakazano je za 25. septembar. Zubac se tereti da se tokom protesta 7. februara u Sarajevu oglušio o zahtjeve za pomoć u zaštiti zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, te odbio da angažuje specijalnu jedinicu SIPE. Bosna i Hercegovina je zemlja koja ne ide naprijed, kazao je u Mostaru novi voditelj misije OSCE-a Jonathan Moore. On je uočio da susjedne zemlje pokazuju određen napredak, ali je Bosna i Hercegovina još uvijek u poznatom bezdanu. Smatra da su građani u Bosni i Hercegovini isfrustrirani i apatični,
te očekuje promjene nakon predstojećih oktobarskih izbora. Naglasio je i da situacija u gradu Mostaru nije prihvatljiva, te da politički lideri moraju pronaći rješenja i kompromis za dobrobit građana. Rješenje je pitanje grada Mostara i izbora i tako dalje. Hoće igrati, kao i ranije, vodeću ulogu OHR. Kao OSCE jesmo uključeni u tom pitanju, tražeći i rješenje, ali nadamo se da će ambijent malo drugačije biti nakon ovih izbora i da će biti lakše naći neko rješenje da možda 2016. godine bi bili i lokalni, to znači općinski izbori i u Mostaru. Nakon tri dana boravka u Moskvi, Milorad Dodik i Željka Cvijanović danas su se sastali sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom, koji je pohvalio Dodika, rekavši da je iskusan političar. Putin je kazao i da robna razmjena između Republike Srpske i Ruske federacije raste, iako se radi o skromnim brojkama. Dodik je Putina izvijestio o projektima ruskih kompanija u Republici Srpskoj, upoznao ga sa financijskim problemima sa kojima se Republika Srpska susreće i zahvalio mu se na podršci. Ovo je bila prilika da vam se zahvalim za svu pomoć koju su do sada Rusi i podršku koju su davali Republici Srpskoj kroz Savjet za implementaciju mira i kroz, naravno, Savjet bezbednosti, što je ključne važnosti za našu stabilnost. Mi to ne smijemo da izgubimo i ne smijemo da dođemo u poziciju da razni visoki predstavnici daju svoje izvještaje da mi nemamo odgovor na Savjetu bezbednosti. Onda možemo da dobijemo neku rezoluciju koja može da predstavlja problem našeg statusa. Naravno, zadovoljstvo da ćemo zajedno sa Gazpromom, evo mi kao Republika Srpska, moći prvi put da dobavljamo sebi gas, da to ne radimo bez posrednika, što će naravno značiti i racionalizaciju u smislu, dakle, troškova, ali isto tako i veću izvjesnost ili sigurnost u snabdjevanju. U Federaciji je stupio na snagu Zakon o oduzimanju nelegalno stečene imovine. Radi se o najvažnijem antikorupcijskom zakonskom propisu na kojem je Vlada Federacije radila skoro tri posljednje godine. Njime su prvi put u Federaciji stvorene pravne, institucionalne i organizacijske pretpostavke za sveobuhvatno oduzimanje svakog oblika imovine od onih koji su stekli imovinsku korist iz krivičnih djela. Ovim zakonom preciznije oduzimat će se svaki oblik kriminalno stečene imovine, bilo da se radi o pokretnoj ili nepokretnoj, zatim potraživanjima ili poslovnim udjelima, vrijednosnim papirima, novcu, umjetninama, plemenitim metalima i dragom kamenju, kojima raspolaže ili su pod kontrolom počinitelja krivičnog djela ili sa njom povezane osobe. Centri civilnih inicijativa predstavili su putem kampanje država.ba rezultate više mjesečne analize imenovanja i zapošljavanja u institucijama vlasti i javnoj upravi s akcentom na problem politizacije. U Bosni i Hercegovini ima približno 5840 formalnih političkih funkcija na svim nivoima političke vlasti, te približno 19940 upravljačkih i rukovodećih funkcija unutar javne uprave i javnog sektora generalno. Javna je tajna da se velika većina ovih funkcija smatraju stranačkim, izbornim plijenom smatraju iz CCI-a. Građani su izgubili povjerenje i u javne konkurse. Ova država troši milijardu maraka godišnje na obrazovanje, tražeći od studenata da budu izvrsni, da budu najbolji, da bi se javili na javni konkurs na kojem neće pobijediti zato što su najbolji. Pobijedit će neko zato što je politički podoban. Ovo društvo će krahirati upravo zbog toga, ako se nešto ne promijeni. Kolege iz režije su upravo javile da je prilog iz Zenice spreman za emitiranje. Dakle, pogledat ćemo ga u nastavku. Šta se to desilo u osnovnoj školi Musa Čazim Ćatić u Zenici, gdje je stradao učenik petog razreda? Sve se odigralo u učionici na prizemlju. Prema izjavama učenika, znači sve se desilo za vrijeme velikog odmora, znači poslije drugog časa, da je došlo do, kako mi to obično karakterizujemo, do koškanja jednostavno. I da je onaj između dva dječaka, bilo je navodno guranja nekog i tako dalje. Nagurivanje dvojice učenika petog razreda pretvorilo se u tragediju. Zaista, dijete, žao mi. Teško, jako mi je teško. Imam ja sam roditelja, ne daj Bože, nikom. Tuga, žalost. Zaista, teško je u ovom trenutku bilo što drugo reći, osim da se ovo nikome ne dogodi. Još jednom sućut porodici. Uviđaj su obavili dežurni kantonalni tužitelj i ekipa krim policije MUP-a Zedo kantona. Uskoro bi trebao biti poznat uzrok smrti.
kantonalno tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona izdaće naredbu za obdukciju koja će biti obavljena u toku sutrašnjeg dana. Također, provjerit će se da li je bilo i eventualnih propusta od strane nastavnika. Tragedija je to kakva se ne pamti u ovoj gradskoj školi. Ja sa svog ličnog aspekta smatram da nije bilo nekih propusta od strane nastavnika, bar prema ovome što sam čuo od izjava direktora i ostalih učesnika u tom. Daću još jedan put žalost zbog ovog nesretnog incidenta koji je ipak ću biti možda do kraja siguran plod nekih dječjih igara koje smo mi svi prošli nažalost sa tragičnim posljedicama. Učenici i roditelji duboko su potreseni zbog nesreće. U drugoj smjeni nastavljeno je redovno odvijanje nastave. Konvoj pomoći za poplavljena područja stigao je iz Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu. Uprava hrvatske kompanije Končar izdvojila je nekoliko miliona kuna za pomoć porodicama poplavljenih područja, najprije u Hrvatskoj, danas u Bosni i Hercegovini, a pomoć planiraju poslati i u Srbiju. Končar je domaćinstvima u našoj zemlji donirao 290 kućanskih aparata. Škoti danas glasaju na referendumu o odcjepljenju od Velike Britanije nakon tješnje trke zagovornika i protivnika Unije. Ishod istorijskog glasanja očekuje cijeli svijet. Većina se nada da će Škoti reći ne nezavisnosti. Više od 4 miliona ljudi zaokružit će da ili ne na listiću na kojem će biti postavljeno pitanje da li Škotska treba da bude nezavisna država. Najnovija anketa pokazala je prednost unionista za 6%. Britanske kladionice zatrpane opkladama za referendum. Kladionice s pažnjom prate glasanje jer bi u slučaju pobjede nacionalista morale da isplate milijonsku svotu kladioničarima. Iz razloga vezanih za sopstvene interese, ali i geopolitiku, velike sile od Pekinga preko Washingtona i Moskve do New Delhija tiho se moli da Velika Britanija ostane jedinstvena i ne stvori zarazni presedan državnog rasparčavanja u nestabilna vremena. Posljednje ankete pokazale su da su oni za i oni koji kažu ne o cijepljenju vrlo blizu jedni drugima, sa minimalnim vodstvom onih koji su za ostanak u Uniji, kojih ima 51% u odnosu na 49% povrnika nezavisnosti. Za mene, moju porodicu i moju djecu, Velika Britanija je naša domovina, to i ništa više. Ovdje se određuje škotska budućnost. Ljudi su dobili priliku da glasaju na pravi način. Mnoge porodice u Škotskoj su čak i uplašene jer ne znaju šta je najbolje za njih. Jedan britanski list navodi da će škotska policija biti u stanju povećane pripravnosti u petak bez obzira na rezultat referenduma, pripremajući se za eventualne proteste koji bi mogli da izbiju po proglašenju rezultata u petak ujutro. Škotska nacionalna partija je već odredila datum za proglašenje nezavisnosti 24. marta 2016. na 309. godišnjicu usvajanja akta Unije Engleske i Škotske. Njujorška policija poduzela je pojačane mjere sigurnosti na trgu Times i svim važnijim lokacijama u gradu nakon što je teroristička organizacija Islamska država Irak i Levant posredstvom interneta pozvala svoje sljedbenike da izvedu teroristički napad u Njujorku. Na svim prometnim lokacijama raspoređene su jedinice specijalne policije koja je opremljena i različitim vrstama detektora. Posebnu pažnju policija posvetila osiguranju turističkih lokacija i saobraćajnica.